Španjolska je pobedila. Krojčman je strijalac. Krojčman. Danilović. Danilović, sad će Danilović da proba i uspio je. Pošto su sada Brguljan i Mlađan Janović. Zašao je Boris. I Tine. Njemačka ponovo vodi. Jednu minutu, dva peterca i umjesto Mlađan Janović, Gojković. I odlična jedna prava kombinacija. U četvrtom pokušaju izjednačenje, minuti 24. Kada je prvi put Paskić ušao? Treći put Njemačka vodi. Gol Šeftitisa. U trenucima kada je Njemačka imala igrača više. 3-2. Konačno jedna akcija. 4.35, dok se sličnost pivala, ali da vidimo, ipak to ide kako treba. Brguljan, tako obrat, to naše reprezentacije. Strijelac, Brguljan. Vago. I izjednačenje. Uspjeti da se otkloni ta opasnost. Dosuđen je peterac. U prekršaju Mlađana Janovića rezultat je još jednom izjednačen. Sada Nikola Janović, tako, 2.36 do kraja treće četvrtine. 2.36 do kraja treće četvrtine, Crna Gora, Njemačka, 5-4. Dva gola razlike, minuti 10 do kraja treće četvrtine, Crna Gora vodi 6-4. Gol Ivovića. Minuti 10 do kraja treće četvrtine. Danilović. Ivović. Gojković. Konačno. Uz dobru odbranu koja zaista igra od početka i završnicu napada znali da materializuju. I evo 7-4. Nikola Janović. Gojković. Danilović. Gojković, ide lopta prema Zlokoviću i plus 4, to već, pa da li mogu da kažem, mogu garantuje pobjedu, ali dosta je do kraja još. Ponovo Krojčman, silovit udarac i gol. 8, poslije gola Zlokovića, samo je proteklo 10 sekundi, gol Krojčmana, ali možda 15, 8-5. Gojković, Danilović, 5.47 do kraja. Prečka. Da vidimo sada, Brguljan. Večeras, odnosno jutros ili danas, dolaze Držaja, pa Pasković, to su strijelci zove već naše poznate reprezentacije, iskusnije, sve u svemu, plus 5, 4.33 do kraja utakmice. Ivović. Drugi gol Ivovića, 11.5.